أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da je govorio o životu Hazreti Osmana radijallahu anhu i o nemirima koji su se desili u njegovo vrijeme. I rekao je da će da spomene šta je Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu rekao u vezi ovoga. Najviše podataka je iz Tabari i također Hazreti Muslim Maud je predstavio svoj pogled na ovo. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže: osim ove trojice, Muhammed bin Abu Bakr, Muhammed bin Huzaifa i Amar bin Jaser, koji su pali pod uticaj pobunjenika, niko u Medini, niti bilo ko od ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije bio na strani pobunjenika. Svi su proklinjali te pobunjenike i bili su protiv njih, ali ovi pobunjenici nisu uopšte marili šta ljudi govore. 20 dana ovi pobunjenici su pokušavali da nagovore Hazreti Osmana radijallahu anhu da on odustane od svog hilafeta i to su radili preko samo dijaloga, ali Hazreti Osman radijallahu anhu je to uvijek odbijao. Rekao im je: niti mogu da skinem taj ogrtač koji mi je uzvišeni Allah podario, niti mogu da ostavim ljude Muhameda sallallahu alejhi ve sellem nezaštićene, da kogod poželi može da ucijenjuje drugu osobu. Hazreti Osman je govorio u vezi ovih pobunjenika da oni su protiv njega i njegovog postojanja. I rekao je: ali oni će željeti da kad mene ne bude bilo, želit će da jedan dan Osmanov bude dug kao godina dana. I govorit će da nije on Bogdo već otišao od nas, jer poslije mene bit će veliko krvoproliće. Prava će biti ukinuta i vlada će totalno da se promijeni. U Benu Umeja periodu hilafet je bio promijenjen sekularnom vladom i ovi pobunjenici su dobili tako teške kazne, oni su zaboravili šta su radili i spletkarili. Poslije 20 dana pobunjenici su smatrali da je potrebno da imaju vrlo brzu odluku u vezi ovoga i armija iz okolnih provincija su došle. Oni su znali da su ljudi iz Medine na strani Osmana radijallahu anhu, ali su okružili i njegovu kuću i zabranili su da i hrana i voda dospijeva do njegove kuće. Oni su smatrali na ovaj način da će Hazreti Osman da pristane na njihove uslove. Kako god, Hazreti Osman im je već rekao da neće da skloni
ogrtač koji mu je uzvišeni Allah podario. Administracija Medine je bila u njihovim rukama. Oni su prihvatili Gafiki, egiptskog komandanta, kao njihovog komandanta. Ovi pobunjenici, izgledalo je kao da je taj Gafki vladar Medine u tom vremenu. Aštar je upravljao armijom iz Kufe, a Hakim bin Džabla, isti zatvorenik koji je bio pritvoren u Basri, što je njegov pritvor je naredio Hazreti Osman radijallahu anhu, zato što je on pljačkao imovinu nemuslimana. On je bio komandant armije iz Basre i također je i on bio pod liderstvom tog Gafkija. Hakim bin Džabla i Aštar, oba dvojica su bili pod upravom Gafkija. I još jednom nam ovo pokazuje da pobunjenici iz Egipta su bili pravi krivci ovoga. I Abdullah bin Sabah je bio pod tim utjecajem. Gafki je predvodio namaze u poslanikovoj džamiji, dok su ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem ostajali u svojim kućama ili bi bili primorani da klanjaju namaze iza njega. Ovi pobunjenici nisu zadavali probleme ljudima iz Medine do tog dana dok nisu odlučili da okruže kuću Hazreti Osmana radijallahu anhu. Kako god, kad su okružili kuću Hazreti Osmana radijallahu anhu, onda su također počeli da prave probleme i drugim ljudima. Umjesto da bude Darul Aman, kuća mira, Medina je postala Darul Harb, kuća rata. Čast ljudi iz Medine je bila u opasnosti. Niko nije izlazio iz kuće nenaoružan i pobunjenici bi ubili kogod bi im se protivio. Kada su pobunjenici okružili kuću Hazreti Osmana i zaustavili voda da mu dolazi, Hazreti Osman radijallahu anhu je poslao poruku Hazreti Aliju, njegovim sinovima, Hazreti Zubeiru i suprugama časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, govoreći da su pobunjenici zaustavili i dolazak vode u njihovu kuću i ako oni mogu da mu pomognu, da to urade. Hazreti Ali je bio prvi od ljudi da dođe i rekao je pobunjenicima, rekao im je kako se vi ponašate, ova vaša djela niti priliče vjernicima niti nevjernicima. Ne zabranjujte da hrana i voda dolaze u kuću Hazreti Osmana. I Rimljani i Perzijci, oni daju hranu i piće svojim zarobljenicima. Prema islamu vaše ponašanje je neprihvatljivo. I šta je vama Hazreti Osman uradio da ste vi odlučili da ga zarobite i da ga ubijete? Ovo što je Hazreti Ali rekao nije ostavilo nikakav utisak na njih. Rekli su šta god ti rekao, mi nećemo da pustimo vodu, niti ćemo da pustimo hranu. Ovo su oni dali odgovor osobi koju su smatrali i Hazreti Aliju kojeg su oni smatrali da je on istiniti nasljednik poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ovi pobunjenici su kao govorili da je Hazreti Ali taj istiniti nasljednik poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali iako su to govorili, oni su na ovakav način odgovorili Hazreti Aliju. I posle ovog odgovora kako kao nema potrebe nikakav drugi dokaz da ovi ljudi su imali svoju sopstvenu agendu, a ne da su oni se brinuli za ehli bejat i porodicu. Od časnih supruga poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
Hazreti Ummi Habiba je bila prva koja je došla u pripomoć Hazreti Osmanu. Jašući na magarcu došla je do Hazreti Osmanove kuće i nosila je u koži tu vreću punu vode. Njen razlog dolaska tu je najveći bio da sačuva neke dokumente koji su bili u vezi siročadi iz Medine i udovica koje je imao Hazreti Osman. Kada je saznala da su oni zaustavili i voda da dolazi u kuću Hazreti Osmana radijallahu anhu, ona je bila uplašena da će i da unište sve te dokumente i onda je željela da ih spasi te dokumente. Također ona je mogla da na drugačiji način pošalje vodu. Kada je Hazreti Habiba stigla do vrata Hazreti Osmana i kada su ovi pobunjenici htjeli da je zaustave, neki ljudi su povikali ovo je Umul Mu'minin. Ali to nije zaustavilo pobunjenike, oni su počeli da udaraju njenog magarca. Umul Mu'minin je rekla, ja se bojim da ćete da uništite dokumente ili testamente u vezi siročadi i udovica Medine. I zbog toga želim da odem i da sačuvam te dokumente. Kako god ovi zli ljudi su rekli blagoslovljenoj supruzi poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ona laže, onda su ovi pobunjenici napali na njenog magarca i odrezali su kaiše tog sedla koje je bilo na magarcu. Hazreti Ummi Habiba je skoro bila da padne sa toga magarca i da je oni ubiju, ali neki ljudi iz Medine koji su bili blizu su pritrčali i pomogli su joj i odveli je njenoj kući. Ovo je način na koji su oni se i prema supruzi poslanika sallallahu alejhi ve sellem ponašali. Hazreti Ummi Habiba je imala toliku ljubav i lojalnost prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da kada je njen otac koji je bio poglavica ili kao kralj Medine došao nakon 15 ili 16 godina da se sastane s njom, ona je ispod njega povukla posteljinu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nije mu dozvolila da sjedne na to mjesto. I znači kad je on htio da sjedne, ona je to povukla jer jednostavno nije mogla da zamisli da neko sjedi na posteljini poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao što je to idolopoklonik, iako je to bio njen otac. Iako je ovo bilo 15-16 godina poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ona ni tada nije to dozvolila. A ovi pobunjenici nisu ni poštovanje pokazali prema supruzi poslanika sallallahu alejhi ve sellem u njegovom odsustvu. Oni su rekli da je supruga poslanika sallallahu alejhi ve sellem lažov, iako je ona rekla svoj pravi razlog zbog čega je bila tu. Hazreti Osman radijallahu anhu je bio staratelj svih siročadi iz Benu Umeja. I kad je ona vidjela kako se ovi ponašaju, ona je bila uplašena da ta djeca više neće biti zaštićena. Lažovi su bili ti koji su poduzeli to da unište vjeru, a tvrdili su da vole poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ne Ummi Habiba radijallahu anha Umul Mu'minin. Kada su se vijesti proširile kako su ovi tretirali Hazreti Ummi Habiba, ljudi u Medini su ostali u šoku. I oni su tada shvatili da jednostavno ničemu se ne mogu dobrom nadati od ovih pobunjenika. Tada je Hazreti Ajša radijallahu anha se spremala da ide na hadž. Kada su ljudi ove vijesti čuli,
Neki su smatrali da Hazreti Ajša bi trebala da ostane u Medini ili da poduzme nešto u vezi toga. Hazreti Ajša radijallahu anha je rekla: da li vi želite da ja dobijem isti tretman kao Umi Habiba, tako mi Boga ja ne mogu svoju čast da stavljam kao po takav tretman, jer je ona bila čast poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ona je rekla, ako mene oni budu učinili kao svojim targetom na bilo koji način, kao ko će je zaštititi i koji će biti rezultat toga. Kada je Hazreti Ajša radijallahu anha trebala da krene na hadž, ona je razvila neku strategiju i da je bila uspješna, možda ovaj konflikt do neke granice bi bio zaustavljen. Poslala je poruku svom bratu Muhammedu bin Ebu Bekru, koji se zbog toga što je bio naivan ili radi svoje slabe vjere, on se bio pridružio tim pobunjenicima. Tražila je od njega da krene s njom na hadž, ali on to odbio. Onda je Hazreti Ajša radijallahu anha rekla: šta ja mogu da još uradim, da ja imam tu moć, ja nikada ovim pobunjenicima ne bi dala dozvolu da uspiju u ovome. Hazreti Ajša radijallahu anha je otišla na hadž i također neki ashabi koji su bili u mogućnosti su otišli iz Medine. Samo nekoliko ashaba je ostalo u njihovim kućama i Hazreti Osman radijallahu anhu je shvatio da ovi pobunjenici neće odustati i on je poslao pismo svim guvernerima koje je glasilo: poslije Hazreti Ebu Bekra i Hazreti Omera radijallahu anhu, meni je data dužnost i hilafet. Ja sam stavljen za halifu bez ikakvog mog traženja ili želje za tom funkcijom i bez ikakvih problema nastavio sam da radim poslove koji su halife radile prije mene i nisam uveo nikakve inovacije. Kako god, sjeme zla je stavljeno u srca nekih ljudi. Zlo se je pojačalo i oni su počeli da spletkare protiv mene. Govorili su jedno ispred ljudi, a krili drugo u svojim srcima. Ovi ljudi su iznijeli takve laži protiv mene kao što su iznošene i prije mene u vezi halifa. Kako god, ja sam šutio prema tome, nisam im odgovarao, ali zbog toga, zbog moje milosti prema ovim ljudima, ovi ljudi su došli do te mjere da su došli u Medinu. I onda je rekao: ako išta možete uraditi, onda molim vas pošaljite neku pomoć. Slično nekoliko dana poslije, Hazreti Osman je napisao pismo ljudima koji su došli na hadž. Kratak sužetak ovog pisma je bilo: skrećem vašu pažnju na uzvišenog Allaha i njegove blagoslove koje vam je podario. U ovo vrijeme neki ljudi stvaraju probleme i oni su usmjereni na to da naprave razdor u islamu. Kako god, ovi ljudi uopšte nisu ni uzeli u smatranje da uzvišeni Allah postavlja halifu. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati layastahlifannahum fil ard. Značenje: Allah je čvrsto obećao onima od vas koji vjeruju i čine dobra djela da će ih on sigurno odrediti halifama, nasljednicima na zemlji. Oni nisu cijenili jedinstvo. Iako je uzvišeni Allah naredio: držite se svi zajedno Allahovog užeta. On je dalje rekao: oni su prihvatili riječi onih koji mene optužuju, a ne riječi iz Kur'ana. U časnom Kur'anu Allah kaže: ovi koji vjerujete, ako vam nepravedna osoba donese neke vijesti, provjerite ih.
Onda također nisu se obazrli na bejat koji su dali meni. Iako uzvišeni Allah kaže u vezi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da zaista oni koji daju zakletvu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem daju zakletvu i Allah. A ja sam nasljednik ili halifa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nijedna nacija ne može da uznapreduje bez lidera. A ako nema imama, onda ta zajednica će da se raspadne i bude uništena. Ovi ljudi žele da unište muslimanski umet. Hazreti Osman dalje je napisao, ovo je jedini njihov cilj, jer ja sam prihvatio njihove zahtjeve i obećao da ću promijeniti guvernere, ali unatoč tome oni se nisu zaustavili. Sada oni traže jednu od 3 stvari. Oni su dali 3 opcije Hazreti Osmanu. Prvo su tražili osvetu za one ljude koji su dobili neku kaznu u toku moje vladavine. Ako to ne prihvatim, onda trebam da siđem kao da odustane od hilafeta. I ako ovo ne prihvatim, onda će oni da pošalju poruku svim svojim koji ih podržavaju i da oni ne budu pokorni Hazreti Osmanu radijallahu anhu. Odgovor za ovo jeste da i halife prije mene su nekada odlučili nešto pogrešno, recimo, ali nikada oni nisu morali snositi kaznu za to. Hazreti Osman se ponašao na isti način. Drugi razlog je ovo da oni rade meni, osim toga da me žele da eliminišu. Što se tiče tog zahtjeva da ja napustim hilafet, Hazreti Osman je rekao, oni mogu da me rastrgaju u komadiće, ali ja ne mogu nikada prihvatiti da napustim hilafet. Jer je uzvišeni Allah dao njemu taj ogrtač i nikada on neće da skine taj ogrtač. Treću stvar, rekli su da će poslati svoje ljude širom na sve strane i da govore protiv mene, da ljudi jednostavno ne budu poslušni halifi. Hazreti Osman je rekao, što se tiče toga, oni kada rade protiv šerijata, ja neću biti odgovoran za to. I kada su dali zakletvu meni, ja ih nisam prisilio. Niti sam ja, niti uzvišeni Allah je zadovoljan s ljudima koji prekršavaju njegove naredbe. Hazreti Osman je rekao, niti sam ih prisilio da mi daju prije zakletvu, niti ću sada, ali uzvišeni Allah nije zadovoljan ovakvim postupcima. Pošto se je hadž približavao i ljudi su dolazili u Meku sa svih strana radi hadža, Hazreti Osman je postavio Abdullaha bin Abasa i postavio ga je kao emira za hadž, da bi nadgledao da ovi pobunjenici ne učine kakav poremećaj u toku hadža. Također da bi Abdullah bin Abbas mogao da nagovori ljude da pomognu ljudima u Medini. Hazreti Abdullah bin Abbas je rekao, ja bi radije radio džihad protiv ovih ljudi. On je rekao kao postavljanje za emira glavnog za hadž, ali bi radije išao u džihad protiv ovih ljudi. Hazreti Osman mu je naredio da ide na hadž i da radi tu dužnost kao emir hadža, da bi zaustavio pobunjenike da šire svoje laži na ljudima u Meki. I također Hazreti Osman je poslao to pismo sa Hazreti Abdullahom bin Abbasom i tada su ovi pobunjenici saznali u vezi tog pisma i onda su počeli da traže bilo kakav razlog da bi ubili Hazreti Osmana. Kako god, svi njihovi pokušaji su bili propali i Hazreti Osman radijallahu anhu nikada im nije dao razlog za to. Onda su ovi pobunjenici smislili da navečer kad svi zaspe su bacali kamenje na kuću Hazreti Osmana, tako da bi
iz kuće Hazreti Osmana počeli isto tako da bacaju na njih to kamenje. Tako da ovi pobunjenici su se nadali da mogu da kažu da su ljudi iz kuće Hazreti Osmana prvi započeli taj napad i da su oni bili prinuđeni da se bore protiv. Ali Hazreti Osman radijallahu anhu je zabranio svima tim koji su bili u njegovoj kući da slučajno ne bi smjeli da bace jedan kamen nazad. Jednog dana Hazreti Osman je našao priliku i došao je blizu zida i obratio se tim pobunjenicima i rekao: o ljudi, vi mene smatrate grešnikom, ali kako su grešku drugi uradili? Kad vi bacate to kamenje, postoji prilika da će neko drugi biti ranjen. Pobunjenici su rekli da oni ne bacaju nikako kamenje. Onda je Hazreti Osman rekao, ako vi to ne radite, onda ko to radi? Pobunjenici su rekli: uzvišeni Allah. Bože sačuvaj. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao: lažete, jer da ih uzvišeni Allah baca, nijedan kamen ne bi promašio. Ali kamenje koje vi bacate ne udaraju target. Kad je ovo rekao, onda je Hazreti Osman napustio. Iako ashabima nije bilo dozvoljeno da se sastaju sa Hazreti Osmanom, oni su i dalje nastavili da izvršavaju svoje dužnosti. Podijelili su svoj posao na dva dijela. Oni koji su bili stariji i koji su imali neki uticaj na ljudima, radili su to da jednostavno ljudima pričaju protiv ovih pobunjenika, a ovi mlađi koji nisu imali uticaj nad ljudima jednostavno su ostali i pokušavali da zaštite Hazreti Osmana radijallahu anhu. Hazreti Ali, Hazreti Sad bin Abi Vakar, koji je pobjedio Perziju, oni su najviše se trudili da ovaj konflikt bude završen. Hazreti Ali je ostavio svoj posao po strani, usredio se na ovu. Osoba koja se zvala Abdurrahman, koji je bio očigledac ovoga, rekao je: u danima ovih nemira vidio sam da je Hazreti Ali ostavio sav svoj posao. Danu i noću se brinuo kako da smiri temperament ovih pobunjenika protiv Osmana radijallahu anhu i da donese kraj njegovoj patnji. Jednom kada nije dostavljena voda Hazreti Osmanu, Hazreti Talha je to trebao da uradi, bio je vrlo nezadovoljan s njim. Nije se odmorio dok voda nije stigla u kuću Hazreti Osmana. Oni bi pokušavali sve moguće da ili dostave vodu ili da zaštite Hazreti Osmana i bili su spremni dati svoje živote za to. Djeca od Hazreti Alija, Hazreti Talhe i Zubeira radijallahu anhu i neki ashabi su bili u toj grupi koji su stražarili i čuvali kuću Hazreti Osmana danju i noću i nisu dozvoljavali ni jednom neprijatelju da priđu blizu Hazreti Osmana, ali nisu mogli, zato što ih je bilo malo, nisu mogli da zaustave ovu ogromnu armiju. Ostajemo zapaljeni tim stepenom koji je imao Hazreti Osman radijallahu anhu za sigurnost Islama. Tolika armija se okupila oko njega, ali Hazreti Osman radijallahu anhu nije ni razvio ni strategiju kako da se on odbrani od ovoga. I ovi koji su pokušavali da ga odbrane, on bi govorio da odu. On bi govorio: ovi ljudi imaju neprijateljstvo samo prema meni, ne prema vama. On je mogao da vidi šta je čekalo Islam i kakav razdor, ne samo kao u administrativnom, nego i u vjerskom smislu. Hazreti Osman je znao da u to vrijeme svaki ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bio potreban da bude živ, da bi sačuvali Islam.
jer u to vrijeme nijedan ashab nije mogao da zaustavi ovo što su oni htjeli i smatrao je da su njihovi životi vrlo važni i rekao im je da slučajno ne bi pokušavali da spase njega. On je smatrao osobe koje su provodile vrijeme s časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem je najvažnije da se sačuvaju njihovi životi da bi oni posle mogli sačuvati islamsko učenje u tome razdoru koji će da nastane poslije. Iako što je on ovo naređivao, ashabi koji su dobili priliku da dođu nekako do njegove kuće, oni su to radili. Poruku koju je Hazreti Osman napisao bila je pročitana ispred ljudi koji su došli na hadž. Dolina Meke je odzvanjala u ovim riječima. Muslimani su odlučili poslije hadža da će otići i uraditi džihad protiv ovih pobunjenika iz Egipta. Špijuni od pobunjenika su javili njima šta su muslimani odlučili i oni su postali vrlo uzrujani i oni su rekli da nemaju nikakvu drugu opciju osim da ubiju Osmana radijallahu anhu. Ako to ne urade, onda kao oni će biti istrebljeni. I onda kada su saznali da su pisma od Hazreti Osmana stigla i u Siriju, Kufu i u Basru i da ljudi tu koji su već čekali naredbu Hazreti Osmana radijallahu anhu sada kad su dobili ova pisma bili su još spremniji i također da su muslimani na svim mjestima gdje su se sastajali jednostavno savjetovali se da trebaju da rade džihad protiv ovih pobunjenika. Ashabi su govorili osoba koja ne bude radila džihad na ovom danu isto je kao osobi koja nikad u životu ništa nije uradila. Hazreti Halifatul Mesih je nabrojao ljude iz časne ashabe poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji su bili u Basri, u Egiptu, u Kufi i rekao je kako su oni podstakli ljude ovome pozivu da idu protiv ovih pobunjenika i sa svih strana su te armije bile krenule prema Medini. Zbog ovih vijesti pobunjenici su bili vrlo zabrinuti i onda su napali na kuću Hazreti Osmana radijallahu anhu jer nisu imali drugu opciju, željeli su da ga ubiju. Ashabi su tada im se suprotstavili, pokušali su i da ih zaustave, izbila je borba između drugih. Iako je bilo samo malo ashaba, a veliki broj pobunjenika, mjesto na kojem se borba odvila, to jeste ispred kuće Hazreti Osmana, bio je vrlo uzak prolaz i onda broj što se tiče tih pobunjenika nije igrao veliku ulogu. Šta je igralo veliku ulogu jesu vjera od ovih ashaba koji su dali sve od sebe da odbrane Hazreti Osmana radijallahu anhu. Kako god Hazreti Osman je zabranio ashabima da se bore protiv njih. Ali ovi ashabi su na to gledali da je to protiv ispravnosti, protiv časti da napuste i da ne zaštite Hazreti Osmana i nastavili su da se bore protiv ovih pobunjenika. Iako je Hazreti Osman govorio u ime Allaha, nemojte se boriti, ali oni nisu mogli da ga napuste. Hazreti Osman je uzeo štit u svoju ruku, izašao je napolje i uveo je ashabe u njegovu kuću. Onda su zaključali vrata i on je rekao ashabima: uzvišeni Allah vam nije dao svijet da vi budete naklonjeni njemu. Allah vam je dao ovaj svijet tako da na njemu možete da steknete dobra djela za ahiret. Ovaj svijet će se završiti i samo ahiret ostaje. Onda to što će da nestane, nemojte da vas to učini da ne razmišljate. Dajte prednost onome što će da ostane iznad onoga što će da nestane. Razmišljajte o susretu sa uzvišenim Allahom i ne dozvolite da vaša zajednica nestane. Ne zaboravite da ste bili na trenutku nestanka,
ali Allah vam je dao blagoslov i sačuvao vas je i učinio vas je braćom. Kada je ovo rekao im je: neka uzvišeni Allah bude vaš čuvar i zaštitnik. Idite iz moje kuće i pozovite one ashabe koji nisu mogli da dođu do moje kuće, posebno Hazreti Alija, Talhu i Zubeira. Ovi ljudi su izašli iz kuće Hazreti Osmana i drugi ashabi su ulazili i tako je to bilo da i utisak na ove pobunjenike, tuga je tolika bila da i na njih ostavljalo utisak. Kada je Hazreti Osman rekao ovim ashabima da ga napuste, tada ni ovi pobunjenici nisu ih napadali. Oni su otišli i onda su časni ashabi također stigli. Zašto je to bilo? Pa svi su mogli da vide da svijeća Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, koju je on dao svjetlost, jednostavno dolazio je kraj da se ugasi. I onda ti pobunjenici jednostavno nisu radili da povećaju još gori tretman prema muslimanima. I svi ti ashabi su se sakupili. Kada su svi bili prisutni, Hazreti Osman se je popeo na zid svoje kuće i rekao: priđite bliže. Kada su se svi približili, onda je Hazreti Osman rekao: o ljudi, sjednite. Tada su svi ashabi sjeli i također pobunjenici, kada su vidjeli kako oni svi odjedanput sjedaju, i oni su sjeli. Onda je Hazreti Osman rekao: o ljudi Medine, ja vas ostavljam uzvišenom Allahu. I kada ja vas napustim, molim se Allahu da vam da boljeg nasljednika ili halifu od mene. Poslije danas, dok uzvišeni Allah ne odluči, ja neću da izađem iz svoje kuće. I neću dati naređenje nikome ko može da upravlja s vama, da li to bilo religijski ili ovo svjetskim. Ja to ostavljam uzvišenom Allahu, neka odluči ko je najbolji za taj posao. Onda je u ime Allaha rekao svim stanovnicima Medine i ashabima da ne stavljaju svoje živote u opasnost da bi njega branili i da odu svojim kućama. Ovo naređenje Hazreti Osmana je donijelo do velikog nesporazuma i među ashabima ili neslaganja. Ashabi do tada su slušali svako naređenje halife, ali danas neki su rekli da poslušaju ovo naređenje, izgledalo je kao da je to izdaja. I onda neki ashabi, iako im je bilo teško, oni su mislili da moraju da slušaju halifu i nisu se borili protiv ovih pobunjenika, dok druga grupa ashaba jednostavno nije mogla da zamisli, iako to halifa naređuje da oni ne rade, osjećali su se kao da presjecaju bilo kakvu vezu s halifom, da ga ne brane. Oni su znali da ih Hazreti Osman radijallahu anhu šalje s njihovim kućama da bi zaštitio njihove živote. Kako onda da oni ostave takvu osobu koja pokušava da sačuva njihove živote i da odu kući, a da ne zaštite njega? Iz velike ljubavi prema njima Hazreti Osman je želio da sačuva njihove živote. Kako onda da oni njega ostave? Sinovi Hazreti Alija, Hazreti Talhe i Zubeira pod naredbom njihovih očeva nisu napustili kuću Hazreti Osmana radijallahu anhu i nisu stavljali svoje mačeve u korice. Kada se hadž završio i ljudi su počeli da se vraćaju s hadža u Medinu, Mugira bin Asnaf je bio prvi koji je ušao i želio da ide na džihad protiv ovih pobunjenika. Onda su pobunjenici također saznali da se i armije iz Basre približava Medini i da su samo jedan dan udaljeni od Medine. I ovi pobunjenici su odlučili da se toliko primaklo da oni moraju da ispune njihov cilj.
Oni ashabi koji su rekli Hazreti Osmanu kako ćemo mi da dođemo pred našeg gospodara da tebe napustimo. Oni su bili unutar kuće njegove jer je bilo malo u broju i pokušavali su iznutra da zaštite Hazreti Osmana radijallahu anhu. I tako pobunjenicima nije bilo teško da dođu, da provale u kuću. Prvo su zapalili dosta drva ispred vrata njegove kuće da ta vrata izgore i tako da mogu da uđu. Ashabi su htjeli da izađu iz kuće i da se počnu da bore, ali Hazreti Osman je rekao šta drugo oni mogu, šta gore kao mogu da urade osim da zapale kuću. Šta god se je trebalo da desi, desilo se. Ne stavljate svoje živote u opasnost. Idite svojim kućama. Ovi ljudi samo imaju neprijateljstvo prema meni, ali uskoro će da se kaju za što su uradili. Ja dajem ili ja oslobađam svaku osobu njihove dužnosti ako osjećaju nešto da imaju dužnost prema meni. I želim da se vratite svojim kućama, ali kako god ashabi to nisu mogli da prihvate. Ashabi su izašli iz njegove kuće, tada je došao i Ebu Hureyra radijallahu anhu, iako on nije bio osoba koja je volila da se bori ili koja se borila, ali se i on tad pridružio ashabima. Ebu Hureyra radijallahu anhu je rekao koja borba može da bude iznad ove borbe danas. Onda je pogledao prema pobunjenicima i rekao je: o moj narode, zašto je to ja vas zovem prema spasu, a vi mene zovete prema vatri? Nekoliko asaba koji su se mogli skupiti suprotstavili se ovoj vojsci. Taj dan i imam Hasan koji je bio toliko miroljubiv. On je bio poznat kao princ mira i on je napao na ove pobunjenike. On i Muhammed bin Talha su govorili sljedeće stihove. I vrlo su važni da ih spomenemo jer možemo da vidimo njihova osjećanja tog dana. Zatim imam Hasan je govorio sljedeće stihove i napadao je pobunjenike. Govorio je: njihova vjera nije moja vjera, niti ja imam ikakvu vezu s njima. I borit ću se sve dok stignem do planine Šimam. Šimam je planina u Arabiji koja služi kao planina visine, ako neko ima neku kao cilj da dostigne, u tom smislu se govorilo za tu planinu. To je značilo da je Hazreti Hasan govorio on će da se nastavi da bori protiv njih dok ne postigne svoj cilj. To jeste neće da uđe u mir s njima, jer njihov problem nije više bio kao mali problem. I kao neki mali problemčić, pa može se i neki sporazum s njima sklopiti. Ne, ovo je sada trebalo samo da se pobjede nad njima. A Talhin sin, on je govorio sljedeće stihove. Govorio je: ja sam sin onoga koji je štitio poslanika sallallahu alejhi ve sellem na Uhudu i koji je porazio Arape uprkos njihovim svim pokušajima. Drugim riječima, ovaj dan je bio sličan danu na Uhudu. Kao što je njegov otac pružao svoju ruku i strijele kroz nju prolazile da bi zaštitio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on bi uradio isto. Hazreti Abdullah bin Zubair je također učestvovao u ovoj borbi i bio je puno ranjen. Marwan je također bio ranjen i jedva je pobjegao im. Mugira bil Ahnas je bio ubijen. Kada je osoba koja je napala Mugiru vidio da nije samo da je bio on ranjen, ali da je također da su ga ubili, rekao je: inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Glavni taj njihov komandant je rekao: ti izražavaš kao tugu na dan sreće. Ova osoba je rekla: sinoć sam sanjao, u snu mi je rečeno da daj vijesti džehennema
osobi koja ubije Mugiru. I on kaže, ja sam ga ubio. Osim ovih koji sam spomenuo, i drugi su ili bili ranjeni ili ubijeni. Ovi koji su branili Hazreti Osmana postao je još manji broj njih. Iako su ovi pobunjenici dobivali dokaze da je znači ovo totalno protiv vjere, oni nisu prestajali, ali također i ashabi, ako su sve manji bili u broju, oni se nisu jednostavno napustali Hazreti Osmana radijallahu anhu i čvrsto su stajali ispred njegovih vrata. Halifatul Mesih kaže, ja ću da nastavim da govorim o ovome u sljedećoj hudbi. Želim da zamolim da dovite za Ahmedi i muslimane u Pakistanu i također u Alžiru, jer ponovo prolaze kroz poteškoće, da uzvišeni Allah olakša svima tu i da uzvišeni Allah otkloni sve poteškoće koje im ovi protivnici nanose. Poslije džume klanjaću u neke dženaze u odsustvu i spomenut ću neke detalje u vezi ovih umrlih. Molvi Muhammed Najib Khan Sahib je prva osoba koju ću spomenuti. Naib Nazir za Južnu Indiju. Preminuo je 14. februara od srčanog udara. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je bio Musi, hvala uzvišenom Allahu. Iza sebe ostavlja suprugu i trojicu sinova koji sva trojica su vakfena. Jedan od njegovih sinova pohađa džamija Ahmedije. On nije bio rođeni Ahmedi. Kada je imao 17 godina, njegov otac ga je upoznao sa Ahmedijatom i on je počeo da čita knjige i jednog dana on je pitao svog oca kada osoba može da odluči za sebe, kao koliko godina treba da ima. Njegov otac je rekao od 17-18 godina osoba može da donosi odluke za sebe i onda je on dao bejat kroz Muhammed Maulvi Saheb. Mullana Maulvi Saheb u vezi davanja njegovog bejata govori u vezi jednog sna. Kaže, sanjao sam da mnoge zvijezde idu prema meni i među njima je bila jedna mala zvijezda koja je brzo išla i on bi govorio da ta zvijezda je predstavljala Mulvi Muhammed Najib Khan Sahib. I Najib Sahib je bio prva osoba koja je dao bejat u svojoj porodici. Njegov otac je znao u vezi džamata, ali nije bio Ahmedi. I poslije, zbog njegovog eforta, i otac i majka i brat su mu prihvatili Ahmedijat. Najib Sahib, kada je dao bejat, sanjao je i zbog tog sna se odlučio da se upiše u džamiju Ahmedije i odlučio je da služi džamat cijelog života. Kada je završio džamiju Ahmedija, onda je služio u Indiji i poslije toga je u raznim mjestima je služio kao misionar. Hazur kaže, poslije sam ga postavio za Naib Naziru Kadijan i Tablik departman i tu je radio vrlo uspješno. Bio je vrlo redovan u svom tahadžudu, namazima, postu. Imao je veliku vezu sa hilafetom, punu ljubavi. Sve poslove je završavao na vrijeme. Bio je vrlo efikasan. Želio je sve da završi na najbolji način. Posvećivao se svojim namazima i također to je savjetovao svojoj porodici. Službu prema Allahovim stvorenjima je uvijek govorio da trebamo da izvršavamo. Dolazio je u džamiju da klanja. Uvijek je radio na svim zadacima koje je halifa dao u vezi tablika ili tarbijata. Prevodio je knjige,
Još jedna osoba kaže imao je veliku žar da prevodi te knjige obećanog Mesije i da govori ljudima da radi tabligh. Uvijek je pokušavao da pomogne onima koji su bili slabe vjere, da im jednostavno pomogne da oni praktikuju vjeru, da uzvišeni Allah mu uzdigne njegov status. Sljedeća dženaza je od Nazir Ahmed Hadim sahib, on je bio sin Čadri Ahmedin sahiba, stariji brat od Munib Bismit sahiba. Preminuo je 6. februara, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ahmedijat je došao preko djeda od oca, po ocu. Počeo je da služi u džematu od koledža. Allah mu je dao tu jednostavno dar da piše govore i da ih održava i bio je vrlo uspješan u tome. Održao je mnoge govore, služio je u Rabbi na raznim odborima. Da mu uzvišeni Allah podari oprost i milost i njegovom potomstvu da omogući da radi njegova dobra djela. Sljedeća dženaza je od Al-Hadž dr. Nana Mustafa Bouter sahib. Preminuo je 17. januara, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je rođen kao kršćanin. 1979. godine je prihvatio Ahmedijat. Prvo je radio kao vozač od emira u Gani, pa je radio i za štampu u Velikoj Britaniji. Radio je također u Japanu i bio je predsjednik džamata. Halifatul Mesih kaže, dok sam bio u Gani, uvijek sam ga vidio da je uvijek volontirao u džamatu, izvršavao volonterske radnje i uvijek je to radio vrlo rado. Poslije je počeo svoj biznis i u Gani je bio poznat kao najpoznatiji biznismen. Imao je fabriku, zvala se Čoču Industry. On bi uvijek govorio da je to sve blagoslov uzvišenog Allaha, da je on postao uspješan i molitve halife i njegova služba uvijek da pomaže ljudima. Služio je na raznim odborima i pozicijama u džamatu, u Gani. On je također bio musi. Iza sebe ostavlja 3 supruge i 3 kćeri. Imao je i sina koji je preminuo nekoliko godina prije. Preko 50% je dao za izgradnju mnogih džamija u tom regionu i misionarskih kuća. Kad bi god se bilo neki tužbe protiv džamata u vezi nekog imovine ili zemljišta, on bi bio taj koji bi slao advokate i plaćao bi za sve legalne sudske te troškove. Imao je toliku žar da širi Ahmedijat i njegovi roditelji su također od njega primili Ahmedijat. Mnogo godina je vodio radio emisiju 30 minuta na radiju u vezi džamata i to je plaćao, to je bilo njegovom trošku i ta emisija se nastavila do dan danas. On je također imao TV kanal i jednom sedmično bi o svom trošku, u stvari jednom sedmično bi o svom trošku na tom TV kanalu plaćao 1 sat u vezi džamata program. Hiljadama, stotina ljudi su dobili poruku Ahmedijata na ovakav način i mnogi su se i pridružili preko ovih programa džamatu
Kupio je mnogo auta, motora za misionarima i ljudima koji rade za džemat, tako da oni mogu da rade bolje svoje dužnosti. Također bi u tajnosti im pomagao i financijski i uvijek bi govorio da svi ljudi trebaju da zaštićuju džemat i da rade kao da je to njihov vlasništvo i da daju sve što mogu za propagiranje vjere i da će uzvišeni Allah njima pomoći, jer je on bio taj jednostavno dokaz tog blagoslova uzvišenog Allaha, jer ga je Allah blagoslovio mnogom imovinom. Jedna bolnica u tom regionu je bila najveća bolnica, ali put do nje je bio vrlo loš. I on je popravio taj put tako da pacijenti mogu da dođu, bilo im je vrlo naporno da dođu do bolnice, putevi su bili vrlo loši, on je to sve popravio i kada je bio otvor tog puta i bili su mnogi prisutni kao političari, mnogi ljudi koji su ili nemuslimani ili kršćani su, i on je taj dan rekao ja sam Ahmedi musliman i da je on prihvatio Mirza Ghulam Ahmed kao obećanog Mesiju i Mahdija i rekao je da je obećani Mesija i njegove halife koji su ga naučili da ispuni prava prema uzvišenom, dužnosti prema uzvišenom Allahu. Osoba mora da služi čovječanstvu. I zbog toga ja kao Ahmedi musliman osjećam svoju dužnost da moram da budem dobar prema čovječanstvu i da pokušam da otklonim njihove poteškoće. I to je bio razlog zašto sam ja popravio ove puteve koji su išli prema bolnici. Kad je imao 48 godina, pročitao je Kur'an sa Muallim Džemaluddin Sahib i ponovo je prošao kroz tadžvid i da bi bolje čitao Kur'an. I poslije toga je redovno učio Kur'an i čitao prijevod i razmišljao bi o značenju iz Kur'ana. On je pomogao mnogo djeci, zbrinjavao ih je u svojoj kući i brinuo bi se i o religijskom i sekularnom edukaciji. Ukratko, on je imao toliko dobrih karakteristika da mu dragi Allah oprosti i smiluje se i uzdigne njegov status i da uzvišeni Allah pomogne njegovom potomstvu da rade njegova dobra djela. Sljedeća dženaza je od Ghulam Nabi Sahib iz Rabve. On je otac od Ziar Rahman Taib Sahib koji služi kao misionar u Gabunu. Preminuo je 2. februara. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. On je rođeni Ahmedi, radio je u banci, poslije penzionisanja odselio je u Dasku. Tu je služio kao finansijski sekretar u džematu. Potpredsjednik, generalni sekretar Zaim Ansarullah i Imamu Salah. Regularan je bio u tahadžud molitvi i uvijek bi pokušavao da klanja svoje namaze u džamiji. Redovno je učio časni Kur'an na glas, bio je vrlo nježna osoba, uvijek je bio pomagao i drugima, imao je veliku strpljivost. Kao što sam spomenuo, njegov sin je misionar u Gabunu, ali nije mogao da dođe na dženazu svog oca radi trenutne situacije, da mu uzvišeni Allah podari sabur i da uzdigne status njegovom ocu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر